Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Govor običajni Mesija a.s. 26. decembar 1905. godina u Kadijan. Ja sam prije pročitao dio od ovoga, nešto sam čitao kao skraćeno dio, ali pošto kasnije sam onda uzio da detaljno sve pročitam i zato sada sam mislio prikladno da od početak taj govor završimo, da bude onda cijeli za vas, da ne bude nešto kao skraćeno, nego šta god je on pričao, da vi slušate šta je on rekao. Sada počne njegov govor. Kaže: ja sam vas prenio u naš džamat, treba da budu takvi ljudi koji potpuno budu poznati šta se tiče za religija i da imaju taj osobine da brani od sve napad što imamo, ovi sve napad protiv islama, da li su unutrašnje strane ili vanjske strane, da oni im budu kaderi da potpuno odgovori. I ovo, kada vidimo unutrašnje stanje, ovi bidat notarije su stigli do toliko mjere da i toliko nisko oni su postali kao džahil, da nama su nazvali kao kafir, nevjernik. I nama su gledali sa mržnjom. I ovi hođe čak su dali fatve i da naši ljudi ne smiju budu sahranjeni u grobovima, znači u grobovima muslimana. I ovo je unutrašnje stanje. I kada ja vidim isto vanjske strane što su neprijatelji za islam, oni misli naš pokret je jedan pokret i koga oni vidi sa mržnjom. Pošto oni loše pričaju vezane naš džemat, kao da imaju lično neprijateljstvo prema nama. I nemaju, on sada priča za nemuslimani, nemaju toliko mržnja prema bilo koji pokretu islam kao imaju protiv nas. Za hrišćanski misionari naš pokret je kao jedan težak kamen. Arijesa smatraju nama kao najveliki neprijatelji. Šta je razlog u tome? Ima dva razloga. Prvo, oni su dobro upućeni, oni dobro znaju da mi smo krenuli da pokažemo sve ovo neistinit od ovo nevjernika. I ovo njihova dijela mi branimo. Kod nas ne nalazi nikakvo mnafikluk. Mi ne slažemo za njih šta god oni pričaju, nego mi samo govorimo i donesimo istinu i ne može ništa nama sprečavaju da kažemo istinu. I zato to je taj prirodno ovaj razlog zašto oni mrzi nas i oni vidi nas kao sa prezirom. A drugi razlog je i kada se neko radi, onda imaju efekt na srce od drugih ljudi i čak ovo stvar se nalazi kod životinji. Naprimjer, ako jedna ovca, a jedna koza cijeli život nije gledala neki vuk i također vuk nije gledao taj koza, ali ako oni budu skupa u jedno mjesto, i onda sigurno
na njihove srce će biti efekt od jedan na drugo. I isto tako, naše neprijatelji, oni znaju, to je prirodno, oni to znaju, da samo je naš pokret može da otkloni, da isčupa njihova pogrešno vjerovanje. I zato to je sada kao priroda, oni su naši neprijatelji. Ovo je istinski stvari, stvarni stvari je u tome da čovjek koja dolazi sa nebu ima efekt na svima. Da li neko je ovo nevjernik i ako ima crna srce, on osjeti efekt u tome. I također, oni koji imaju dobro priroda, oni isto imaju efekt zbog toga. Pošto ona je koja dolazi, njegov cilj je ispravi svaka ovo zlo, svaka ovo grije. I zato ovi ljudi koji vodi taj postupci, koji vodi ovo grijeha, to oni sigurno ostanu protiv njega. I kako je moguće da mi budemo spaseni od ovo neprijateljstvo? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se pojavio i kada je on pozvao i koliko on imao neprijateljstvo, koliko je on dobio ovrijeda i patnje, nema ni jedan lažni poslanik ima dio toga. I čak u njegov doba nekoliko lažni poslanici oni su pojavili. Da li može neko reći Muselman Kazab i Aswad Ansi, to su dvojica koje su tvrdili za sebe kao poslanik. I oni su susreli sa takvom patnjom. Ali oni su imali takvo neprijateljstvo, suprotstavnije. Ja vas kažem istinu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio toliko patnje da mi ne možemo da mislimo o tome danas, nego da kažemo na riječima, ali da damo neki detaljno. Ali na ovi drugi lažni poslanik, oni nisu imali takve patnje. Šta je bio razlog u tome? Pošto ovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prirodno takva efekt na srce da svaki čovjek mislio ovo je taj čovjek, ovo je taj ličnost koja može da otkloni nevjerovanje, ovo bidata što sada se širi, on je samo taj koja može da otkloni. Isto tako, danas oni su protiv nas, pošto oni znaju da naše vjerovanje može da otkloni, da isčupa kao njihovo vjerovanje. I zato ovo je prirodno da oni budu protiv nas i da koristi svaki prilike da donesu šteta i patnje za nas. Ali njihovo patnje ne može zaustavi naš posao, naš rad. Ovo je istina. Ovih dana mi smo vrlo siromašni. Nema niko osim Allah sa mnom. On je taj koji je dovoljno za nas. Ovi svi oni pokušavaju kako bude mogućnost da oni uništi ovo naš pokret. Ovo je samo Božji blagodat da on zaštiti ovaj zajednica. Ali njihovo stanje je takav ako neko od vanjske strane, znači neki nemusliman, vodi neki postupak protiv nas i ovi
unutrašnji oni pravi zvijer protiv nas i budu spremni da njih daju svaki vrsti ovo pomoć. I onda svi budu skupa zajedno i onda budu protiv nas. Kada ja gledam ovo svi neprijateljstvo, mržnja prema nama i držimo ovi, i onda mene izgleda da ovo svi njihovi planovi će biti kao nemaju nikakvu stvarnost. Znači ne može da oni nešto čini. I kada vidimo Božje ovo obećanje, znači on kaže kada ja vidim Božje obećanje, onda njihovi neprijateljstvo mislim kao ništa. Inače ima jedna obećanje od Boga od 25 godine koje već sam štampao u Brahini Ahmadija, kada je Allah rekao Ja Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa jailul lazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Surat Al Imran ayat 56. Znači, o Isa, ja ću te osmrtiti i uzdignut će te sebi i očistit ću te od oni koji ne vjeruju i da oni koji tebe slijede budu iznad oni koji ne vjeruju do sudnjeg dana. Ovo je Božje obećanje da će ovi koji su moji poricitelji, Allah neće pustiti da oni nadvladaju nad onima koji mene slijedi. Nego oni uvijek će biti iznad ovi naši. Od ovo je jasno, ovi svi ljudi, da li su od unutrašnje strane ili vanjske strane koji stoji protiv ovaj pokret, oni će biti poraženi. I kada ja vidim ovo Božje obećanje, onda smatram ovo sve neprijateljstvo kao ništa. Ja sam siguran da ovi svi obećanje što je Allah obećao će ispuniti. Pošto obećanje od Allaha su takvi koje svakako treba da ispuni. Ne može niko da zaustavi. Ali pošto ovo svijet je mjesto sredstava i treba da mi koristimo isto sredstava. Na primjer, ljudi za ovo svjetske stvari, za svjetski silovi, oni koristi svoj trud i svaki čovjek pokušava na svaki način. Na primjer, vidite jedan zemljoradnik, koliko on trudi, bez obzira zemlja je, ako je lijepa, ako postoji bunar za ovo, da se lije voda, ali opet on trudi. On sprema zemlje, onda stavi semen i onda poslije vodi račun da se zalije voda i onda zaštiti taj mjesto zemlja i poslije nekoliko truda na kraju on dobi taj svoje rezultat. Isto tako, za sve stvari, svi predmeti, da li su za ovo svjetske stvari, da li su za religiozne stvari, i zahtijevaju trud i težak rad i tek bi neko stigao. Znači, bez trud, bez rad ne može da čovjek ispuni svoj cilj.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Tako onda sljedeći dio kasnije.